ove godine završila 175 učenika završnih razreda, a odličnih učenika je 72. Kao i ranih godina, od 2002. godine nagrađujemo pre svega Vukovca, rekordničke takmičare, odlične učenike i najbolje maturske radove koji su zaradila na maturskom i na završnom ispitu. I stvarno je jedan divan trenutak, lep trenutak i za nas i za naše učenike. Mi smo imali budžet od 100.000 dinara, negde oko 92.000 smo odvojili za knjige, za olovke, pribor za pisanje i dobit će republički takmičari vaučere. Teška je bila godina za nama, neću da spominjem koronu, nije bilo lako ni nastavnicima, ni učenicima, ni roditeljima, baš su bili otežani uslovi za rad, ali mogu da vam kažem da su rezultati bili sjajni. Mi to vidimo u stvari kada naša deca odu iz Pirota, kada odu na ta regionalna takmičenja i na republička takmičenja. Tako da smo mi imali ove godine 7 republičkih takmičara koji su osvojili prva mesta na republičkim takmičenjima.